Pacijenti koji su imali lakši oblik korone trebalo bi da se bar jednom jave lekaru na kontrolni pregled, savjetuju lekari. Bilo da je bila nekomplikovana u smislu da nije bilo upale pluća ili kod pacijenata koji su lečeni bolnički i koji su imali upalu pluća i zbog toga bili hospitalizovani. Još uvijek je, ja mislim, 70-80% pacijenata u toku dana koji se jave na pregled se upravo javljaju zbog kontrole nakon COVID-a. I to je dobro što se pacijenti javljaju na kontrolu. Ja sam koristio svaku priliku da istaknem da je neophodno tromesečno praćenje nakon završenog lečenja kod pacijenata koji su imali teži oblik bolesti. Jovanović dodaje da se i pored redovnih pacijenata ovih mjeseci i dalje najviše javljaju pacijenti nakon preležane COVID infekcije. Upravo zbog toga što se mogu javiti komplikacije na plućima u smislu nastanka neke fibroze, odnosno gubitka onog plemenitog tkiva plućnog koje učestvuje u razmjeni gasova, što sve može rezultovati nekim pojačanim zamorom, opštom slabošću organizma, slabijim podnošenjem napora. Tako da nekad to pacijenti pripisuju gubitku kondicije, pa nisam bio dovoljno fizički aktivan, pa to je normalno i ovo, međutim, bolje da se jave da vidimo šta je u pitanju. Javljaju se i pacijenti sa bronhijalnom astmom, sa hroničnom obstruktivnom bolešću pluća, a povećava se broj pacijenata sa alergijskim smetnjama.